Učenjaci definišu bogobojaznost na sljedeći način. Bogobojaznost je plov po kojem se čovjek kreće nakon naredbe gospodara svih svjetova. Onde gdje mu Allah dadne naredbu da se kreće tim tlom, on se tamo kreće. A onim tlom gdje mu je zabranjeno da se kreće, on to mjesto izbjegava. Pa Ebu Hureyre radijallahu an i drugi ashabi ridvanullahi ta'ala al-mejma'in, kaže, mi smo bogobojaznost ili na bogobojaznost gledali kao na trnovitu zemlju. Na trnovitu zemlju. Kako trnovitu zemlju? Kaže, isto je tako i sa bogobojaznošću. Kada čovjek svojom stazom kojom se kreće ima veliko i ogromno trnje, kaže Ebu Hureyre i ostali ashabi, on podiže svoju odjeću i dobro otvara oči i gleda gdje ima trnje pred njim, tako da bi svoje stopalo stavio onde gdje nema trnja, kako sebi ne bi izazvao bol, kako sebi ne bi napravio rane. E kaže, takva je stvar i sa bogobojaznošću. Ako je bogobojaznost trnovito tlo, onda čovjek mora voditi računa gdje spusta svoju nogu. Da li na tlo na kojemu uzvišeni gospodar naređuje da spusta, i tlo od kojeg će bježati onda gdje gospodar svih svjetova zabranjuje. Jedne prilike, jedan od siromašnih ashaba, radijallahu an, došao je poslaniku, alaihi salatu wasalam, žaleći se na siromaštvo. Kaže poslaniku, sallallahu alaihi wasalame, da nema ništa, kako bi prehranio svoju porodicu. A jedne prilike mu dolazi i kaže, moga sina su zarobili, Allahu poslaniče, neprijatelji su ga zarobili, a on nas je pomagao u opskrbi. Imaš li išta, Allahov poslaniče, kako bi pomogao meni i moju porodicu? Kažu ashabi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame tražio je nešto od hrane kod svojih supruga, ali ništa nisu imali dati ovom čovjeku kako bi ga pomogli. Najbolje stvorenje. Kuća njegova je bila kuća najvećeg siromaha, ali je imao cijeli dunjaluk u svojim prsima. Cijeli dunjaluk u svojim prsima. Dunjaluk mu je bio otvoren, za razliku od onih koji imaju ogromna bogatstva unutar njihovih kuća, ali nemaju ništa od dunjaluka. Dunjaluk nam otvoren nikada nije više otvoren nego danas, a toliko je postao tjesan za nas. Kuće nam nikada nisu bile prostranije, ali su toliko tjesne za nas i za naše dvoje ili troje djece. Jedna soba od nekoliko kvadrata je bila dovoljno za 30 ili 40 članova porodice. Kada biste pitali one koji su živjeli u tom vremenu, kako? I oni su se sami čudili. Ali nije bila tjesna. Izašli su iz tih kuća velikani. A danas iz ogromnih i velikih kuća ne možemo da izgojimo, da iznjedrimo velikane. Su previše tjesna. Zbog čega? Upravo iz tog razloga što nam je trnovito tlo kojeg gazimo i davimo se u njemu. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Vratimo se kod ovog ashaba. Kaže, nemam ništa od hrane. Ali, ittaqillah wasbir. Boj se Allaha i strpi se. I uvećaj izgovor riječi la hawla wa la kuvvete illa billah. Nema snage i moći osim u Allaha ili kod Allaha. Tri pravila. I šta čovjek? Odlazi iz svojoj kući gdje njegova porodica očekuje da će nešto donijeti od Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme. Da će donijeti od Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme. Ništa nije donio. Osim tri pravila. Tri pravila u koja nema sumnje, nakon kojih Allah subhanahu wa ta'ala će dati izlaz. Gdje on kaže svojoj porodici, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nam je oporučio bogobojaznost. Da se u bogobojaznosti ome što nas je zadesilo, da se strpimo i da što više izgovaramo riječi la haula wa la kuvvata illa billah, da nema snage i moći osim u uzvišenog Allaha ili kod uzvišenog Allaha subhane. Kada se porodica prihvatila onoga što im je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ostavio emanet kao tri zlatna pravila, kaže, ni manje ni više, njihov sin koji je bio u zarobljeništvu, Allah tebareke ve taala daje da pobjegne iz zarobljeništva njegovih neprijatelja i mušrika i da uspije da uzme od njih 4000 ovaca. I kaže, u noć dolazi pred svoju kuću sa 4000 ovaca. Sa 4000 ovaca. Ono što nam Allah daje kao izlaz, mi ne znamo šta će biti izlaz.
Ne znamo na tom putu, iako je ogromno i veliko, kako ćemo to sačuvati, ali to nije u našoj nadležnosti. U našoj nadležnosti jeste uložiti trud. Vjerovati u ono što je Allah tebareke ve taala obećao, a na njemu je da ispuni svoje obećanje i da zaštiti svoga roba i da mu dadne izlaz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.